Kanye West zvanično je pokrenuo kampanju za američke predsjedničke izbore na mitingu u Charlestonu u Južnoj Karolini. 43-godišnji reper kandidovao se ispred njegove rođendanske stranke. West je tokom obraćanja govorio o aktivistkinji za oslobađanje prava afroamerikanaca iz 19. vijeka Harriet Tubman, nepodoštavajući njen rad. Dio svog govora posvetio je abortusima, kada se je zaplakao. Njegovi obožavaoci postavljaju pitanje da li je kandidatura zapravo promotivni trik. Majka mi je spasila život. Tata je htio da ona abortira. Ne bi bilo Kanye Westa jer moj tata je bio previše zauzet. Italijanska policija pronašla je 130 kg kokaina koji je bio sakriven u zrnima kafe. Paket je poslat iz Kolumbije. Policija je saopštila da je sumnjiva pošiljka stigla na milanski aerodrom, adresiran na Santina D'Antonija, što inače ime šefa mafije iz drugog dijela filma John Wick. Pustili su da paket stigne do krajnjeg odredišta, Firenze, gdje je uhapšen 50-godišnji muškarac koji je došao da pokupi paket. Počela je prva misija Ujedinjenih Arapskih Emirata na Mars, nakon što je sonda nazvana NADA lansirana iz japanske svemirske luke Tanegashime. Putovanje je dugo 500 miliona kilometara, što znači da bi letjelica trebalo da stigne na odredište u februaru naredne godine.